Hvala Marko, čekamo najnovije informacije, a o izručenju Duška Kneževića i današnjoj akciji policije i tužilaštva razgovaramo s ministrom pravde Andrejem Milovićem, koji je gost Dnevnika. Gospodine Miloviću, dobroveče. Evo, čuli smo, od 2019. SDT potražuje Kneževića. On je negde ranije govorio da bi bio spreman da se preda, međutim, izručenje se desilo upravo sada. Kako tumačite ovaj potez policije i tužilaštva? Zašto baš sada izručenje? Pa zato što Ujedinjeno Kraljevstvo posjeduje dovoljan stepen povjerenja u crnogorske institucije trenutno. Država Crna Gora, Ministarstvo pravde, zajedno sa Vrhovnim državnim tužilaštvom i Specijalnim državnim tužilaštvom uspjelo je da obezbedi dovoljne garancije da će poštovati Evropsku konvenciju o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda, pogotovo član 3 i član 14, da ćemo poštovati Bečku konvenciju o konzularnim odnosima i na taj način dali smo Ministarstvo pravde prije mjesec dana dalo i dodatne garancije koje su bile dovoljne i koje su bile ubjedljive prema Ujedinjenom Kraljevstvu da isporuče Duška Kneževića i na taj način je ovo danas i realizovano. Kao što sami vidite, realizovano je sa visokim stepenom konspiracije, nije se znalo do zadnjeg dana da li će biti izručen jer smo morali ovu akciju da sprovodimo sa najvećim stepenom tajnosti da ne bismo i samog Duška Kneževića ugrozili njegov život. Vidjeli ste da se on kretao sa pancirom. Ja bih želio da pozdravim i pohvalim akciju Uprave policije koja je na profesionalan način sprovela Duška Kneževića od aerodroma u Golubovcima do Višeg suda i dalje. Tako da država Crna Gora je pokazala visok stepen kooperativnosti i ovim putem bih se zahvalio Ujedinjenom Kraljevstvu koje je na ovaj način posvjedočilo da je država Crna Gora konačno država koja ispunjava svoje obaveze kako prema Evropskoj uniji, tako i prema svojim međunarodnim partnerima. Evo, čuli smo zašto se sve tereti Duško Knežević. Mislite li da u ovom trenutku on može postati svjedok saradnik i prosto može li ovo pomoći u nekim predmetima koji su na dnevnom redu, ajde tako da kažem? Pa da li će on postati svjedok saradnik, to je nešto što treba da vide prije svega tužilaštvo i sama odbrana gospodina Duška Kneževića i samim tim da to sud cijeni ukoliko oni procjene da stepen dokaza koje on ima i sve što može pružiti u ovim ili nekim drugim predmetima, vjerujem da on može postati, ali kažem, to nije stvar koju mi možemo sada komentarisati niti znati, to je stvar koju će procijeniti crnogorske institucije i ja imam potpuno povjerenje u njih. Knežević je u Crnogoru stigao vladinim avionom. Je li to uobičajena procedura kada govorimo o izručenjima? Nije nepoznata praksa da države koje potraže određena lica organizuju prevoz na način na koji misle da je to najefikasnije. Crna Gora se opredijelila za ovaj put zato što je on bio najsigurniji i najefikasniji put da Duška Kneževića iz Londona izručimo ovdje u Crnogoru. I evo za kraj, gospodine Miloviću, da vas pitam, nijeste se oglašavali u medijima u proteklom periodu kada su se desila hapšenja bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, bivšeg funkcionera Uprave policije Zorana Lazovića. Zašto ste ćutali? Ja nisam ćutao, prosto držim se stava da ministar pravde ne države ne treba da komentariše hapšenja. Ja, ukoliko bih komentarisao u bilo kom pogledu hapšenja određenih lica, to bi značilo da više nisam ministar pravde nego ministar nepravde. Podsjetit ću vas da sam ja ministar pravde i strani koja goni i strani koja se brani. U situaciju ukoliko bih ja hvalio stranu koja goni, u toj situaciji bih jasno pokazao da nisam nepristrasan učesnik u ovom postupku, a ukoliko ministar pravde nije nepristrasan, onda imamo veliki problem za funkcionisanje pravosudnog sistema i na taj način ja bih se jasno svrstao na određenu stranu. Ja sam ministar pravde i Milivoju Katniću i svima njima, ali sam ministar pravde i Vladimiru Novoviću i tužiocima, tako da želim jednoj i drugoj strani da vjeruju u crnogorski sistem, vjeruju u crnogorske institucije i u vladavinu prava i da će jedni i drugi imati sva zakonska prava i pravosudne mehanizme i druge da koriste u najboljoj vjeri i da će dokazati ono što tvrde jedna i druga strana. Jedna strana će goniti, druga će se braniti, a nepristrasan sud neka donese mišljenje o tome i vjerujem da ćemo svi tako na najbolji način doprinijeti izgradnju institucija. Vi ste vidjeli u posljednjem periodu da su mnoga lica koja po svojoj nadležnosti nisu nadležna za hapšenja, kitili su se tim perjem hapšenja. Vidjeli ste da po pitanju
pohvala hapšenja nismo se oglasili, samo vrhovni državni tužilac, glavni specijalni tužilac i ministar pravde. Mislim da smo nas trojica sa tri najbitnije pravosudne funkcije pokazali kako treba da se odnosimo prema svim pitanjima u Crnoj Gori i kako treba da se ponašamo u skladu sa i samim poglavljem 23 onome što traže nas Evropska unija i međunarodni partneri. Ako bismo se mi bavili dnevnom politikom i na način na koji se to bave radi jeftinih poena, sticanja jeftinih poena i marketinga, mislim da bi Crna Gora bila na pogrešnom putu, a današnji dokaz i današnja situacija sa Duškom Kneževićem i odnos Velike Britanije prema nama dokazuje da je Crna Gora na pravom putu i da su njene institucije konačno stabilne i konačno donekle spremne da ispune sve uslove koje traži modern svijet. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam.